Neymar je bio u vazduhu. Neymar je bio na nogama kad ga udari. Pa je onda napred otišao, ali nije vidio. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Marini rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Ajde, živela, ajde, duvaj, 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 duvaj. Ajde, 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 ajde. Bravo! I tebi su počeli da prave ovo broje.